Dobar dan, sedmaci. Moje ime je Rade Perunićić i ja ću biti vaš današnji nastavnik biologije. Mi ćemo danas naučiti nešto u vezi sa izlučivanjem. Naučit ćemo zbog čega je bitno izlučivanje i vidjet ćemo kako se odvija izlučivanje, odnosno izbacivanje nepotrebnih substanci iz organizma kod beskičmenjaka i kod kičmenjaka. Pre nego što pređemo na novu nastavnu jedinicu, da se podsjetimo prethodne lekcije u vezi sa sistemom organa za cirkulaciju. Naučili ste na prethodnom času da je uloga transportnog sistema da vrši transport supstanci unutar tela. Ovde je predstavljen znači, sistem organa za cirkulaciju. Zatim, kod najjednostavnijih organizama, odnosno sunđera i dupljara, transport supstanci se vrši pomoću vode koja ulazi pasivno u telo. Na priloženoj fotografiji imamo sunđera i vidimo veliki broj otvora. Kroz te otvore ulazi voda sa hranjivim supstancama i višak vode se izbacuje kroz veliki otvor koji se označava kao oskul. Telesna duplja kod crva predstavljena je evo ovde fotografijom, primarna telesna duplja, poprečni presek crva, vidimo primarnu telesnu duplju koja je ispunjena tečnošću, koja ima ulogu transporta substanci unutar tela, inače i daje ulogu čvrstinu telu, to jest daje hidroskelet. Sistem organa za cirkulaciju čine srce, bilo da je to pravo ili u obliku proširenih krvnih sudova. Na priloženoj fotografiji vidimo pravo srce, krvni sudovi, evo vidimo arterijske, venske krvne sudove i kapilare. Srce i krvni sudovi obrazuju krvni sistem. Krvni sistem može biti otvorenog i zatvorenog tipa. Prvo ćemo da definišemo, odnosno da se podsjetimo šta je to otvoren krvni sistem. Krvni sistem otvorenog tipa predstavlja krvni sistem kod koga se krv izliva u šupljine između organa. Naveli smo primjer kod školjke, glavonožaca i puževa, znači telesne tečnosti se izlivaju u šupljine između organa. Za razliku od otvorenog krvnog sistema, zatvoren krvni sistem čini krvni sistem kod koga telesna tečnost cirkuliše po jednom zatvorenom sistemu krvnih sudova i ovde vidimo leđni i trbušni krvni sud i poprečne krvne sudove kod kojih znači su proširenja u obliku srca i telesna tečnost cirkuliše po tom zatvorenom sistemu krvnih sudova. Sistem organa za cirkulaciju čine krv, srce, krvni sudovi, arterije, vene i kapilari. Prvo ćemo da se podsjetimo šta ste naučili na prethodnom času u vezi sa krvi. Krv je tečno vezeno tkivo koju čine krvna plazma, inače žućkasta tečnost i krvne ćelije. Inače, krvne ćelije su crvena krvna zrnca ili eritrociti, bela krvna zrnca ili leukociti, krvne pločice ili trombociti. Osnovna uloga krvi je transportna i da poveže organe u organizmu. Na priloženoj fotografiji vidimo krv, odnosno krvne ćelije. Pod brojem 5 su krvne pločice, odnosno trombociti. Na prethodnom času ste naučili da imaju značajnu ulogu u koagulaciji, odnosno zgrušavanju krvi prilikom povreda u organizmu. Zatim crvena krvna zrnca ili eritrociti koji imaju značajnu ulogu u transportu gasova unutar organizma i bela krvna zrnca, odnosno leukociti koje su značajna u imunološkim odgovorima unutar organizma. Na priloženoj fotografiji vidimo građu srca, da se srce sastoji iz dve predkomore i dve komore, da se između predkomora i komora nalaze srčani zalisci koji onemogućavaju vraćanje krvi iz komora u predkomore. Inače, srce je šuplji mišićni organ koji je veličine stisnute pesnice i nalazi se u grudnom košu i kao što smo rekli, sastoji se iz dve predkomore i komore između koji se nalaze srčani zalisci koji sprečavaju vraćanje krvi u suprotnom smeru, što je jako bitno. Uloga krvnih sudova, na prethodnom času ste naučili da arterije nose krvi srca bogatu kiselnikom. Jedini izuzetak je plućna arterija koja nosi krv sa malo kiselnika iz srca u pluća, dok vene nose krv ka srcu koja ima malo kiselnika, izuzetak je plućna vena koja nosi krv bogatu kiselnikom iz pluća do srca.
Na prethodnom času ste naučili da su arterije i vene različite građe i da kod vene postoje venski zalisci koji onemogućavaju vraćanje krvi u suprotnom smeru. Na priloženoj fotografiji vidimo arterije, vidimo vene i kapilare koje povezuju arterijski i venski krvni sistem. Krvni kapilari u svim organima između arterije i vena krv prolazi kroz veoma gustu mrežu krvnih kapilara. Kapilari iz koji se filtrira krv od nepotrebnih substanci i viška vode čine glomer, lučahur i bubrežnog telašca. Zahvaljujući bubrežnom telašcu i sistemu cevčica vrši se pričišćavanje krvi i to je uvod u novu nastavnu jedinicu koja nosi naziv izlučivanje. Prvo ćemo da se podsjetimo gradiva iz šestog razreda, pošto smo u vezi sa izlučivanjem govorili u šestom razredu. Kakva je uloga sistema organa za izlučivanje? U šestom razredu smo naučili da sistem organa za izlučivanje utiče u regulaciji vode i zapremine krvi, odnosno tečnosti u organizmu, regulaciju količine soli, odnosno minerala u organizmu, zatim uklanjanju štetnih substanci iz organizma nastalih tokom metaboličkih procesa, prečišćavanje krvi i održavanje stalnosti i ravnoteže unutar organizma, što se označava kao homeostaza. Znači, sve ove prethodne nabrojene omogućavaju homeostazu ili održavanje stalnosti unutar ravnoteže unutar organizma. Šta ćemo mi naučiti u današnjoj lekciji? U današnjoj lekciji naučit ćemo sistem organa za izlučivanje kod beskičmenjaka i kičmenjaka, naučit ćemo šta je urin i naučit ćemo kako su sistemi organa za izlučivanje prilagođeni različitim sredinama u kojima organizmi žive. Znači, naučit ćemo sistem organa za izlučivanje kod beskičmenjaka i kičmenjaka, šta je urin i različite adaptacije kod organizama što se tiče izlučivanja. U šestom razredu smo naučili, a takođe i u petom, da životnu sredinu delimo na vodenu i kopnenu, da vodeni organizmi su na različite načine adaptirani u vodenoj sredini, dok kopneni organizmi takođe su na različite načine adaptirani na životnu kopnu. Što se tiče riba koje naseljavaju slane vode, one inače gube dosta vode putem škrga i površine tela, tako da moraju da sačuvaju vodu i izbace višak soli, zato izbacuju koncentrovan urin, što se može videti strelicama. Znači, ova strelica ovde predstavlja izbacivanje koncentrovanog urina i gubitak vode iz organizma. Ribe koje naseljavaju slatke vode izbacuju više razvaženog urina jer nemaju takav problem. U njihovo telo ulazi velika količina vode kroz telo i škrge, pa izbacuju razvaženi urin. To je što se tiče vodenih organizama. Sada ćemo da vidimo najjednostavnije organizme, odnosno sunđere. U građi sunđera, što možemo videti sa priložene fotografije, uočavamo veliki broj malih otvora koji se označavaju kao pore, veliki otvori koji se označava kao oskulu. Voda pasivno ulazi kroz male otvore, nosi hranjive čestice koje se usvajaju u ovoj centralnoj šupljini i višak vode i nepotrebnih materija se izbacuje kroz veliki otvor, odnosno oskulu. Evo vidite, to je prikazano strelicama. I u šestom razredu smo naučili da su organizmi, sunđeri sesilni organizmi, znači pričvršćeni su za podlogu, zato voda pasivno struji kroz ovaj organizam. Crvi kod kišne gliste, u petom razredu smo naučili da postoji sistem cevčica koji su bitni u izlučivanju. Taj sistem cevčica ćemo sada definisati da započinje jednim levkastim proširenjem od koga polaze cevčice i završavaju se otvorom ili porom u drugom članku. Ono što treba da znamo jeste da se oko cevčica nalaze krvni kapilari i celokupan ovaj sistem se označava kao metanefridija. Znači, metanefridija započinje levkastim proširenjima, ovde gde su crne strelice, od kojih polaze cevčice i izlivaju se otvorom, odnosno porom u drugom članku i vidimo ovde izbacivanje, znači, urina kroz ovu poru. Mekušci, primjer kod puževa, kod mekušaca sistem za izlučivanje čine levkasto proširene cevčice koje se izlivaju u plaštanu duplju. Evo vidimo ovde srce i vidimo plaštanu duplju koje se izlivaju nepotrebne substance. Zglavkari, primjer kod insekata sistem za izlučivanje čine sistem cevčica koje se označavaju kao malpigijevi sudovi.
ovde u zadnjem kraju tela vidimo Malpighieve sudove i koje su inače dobile naziv prema naučniku koji ih je pronašao. Zglavkari, primjer kod rakova, ono što imamo kod rakova, imamo u osnovi antenalnu žlezdu koja je bitna u izlučivanju nepotrebnih substanci. Za kičmenjake, odnosno složenije organizme, kod riba izlučivanje se vrši preko trakastog bubrega, evo vidimo ovde da se on pruža duž tela. Izbacivanje urina zavisi od sredine u koju ribe naseljavaju. Rekli smo da ribe koje naseljavaju slatke vode izbacuju razblaženi urin jer nemaju problem sa vodom, to jest voda ulazi kroz škrge i kroz površinu tela u njihov organizam. Međutim, dok morski oblici izbacuju koncentrovan urin jer gube dosta vode iz svog organizma. Što se tiče vodozemaca, primjer smo uzeli žabu, kada se nađe u vodenoj sredini, ona izbacuje dosta razblaženog urina, tada nema problem sa gubitkom vode, a kada se nađe na kopnu, u cilju očuvanja vode, sakuplja urin u mokraćnoj bešici. Evo vidimo ovde mokraćnu bešiku koja je predstavljena, znači evo ovde, mokraćna bešika. Ono što je značajno da kažemo za vodozemce kao za ptice i gmizavce da imaju kloaku, to je kesasto proširenje u koje se ulivaju sistem organa za izlučivanje, crevni sistem i polni odvodi. Znači, vodozemci čuvaju vodu ukoliko su na kopnu, izbacuju razlažen urin ukoliko se nalaze u vodenoj sredini. Što se tiče ptice i sisara, kod ptice i nekih gmizavaca kao što su krokodili i zmije, ne postoji bešika, već se mokrovod direktno uliva u kloaku. Evo vidimo ovde bubreg i kloaku, mokrovod. Kod ptice i gmizavaca se obrazuje polučvrsta mokraća. Sistem organa za izlučivanje kod čoveka čine parni bubrezi, mokrovodi, mokraćna bešika i mokraćna cev. Na priloženoj fotografiji možemo da uočimo da su bubrezi pasuljastog oblika, da su ugnutim stranama okrenuti jedan prema drugom i da su tamno-crvene boje. Ono što je značajno jeste da se nalaze u masnom ležištu, a to masno ležište ima značajnu ulogu u zaštiti bubrega od raznih povreda, potresa i tako dalje. Sa ugnutih strana bubrega polaze mokrovodi ili mokraćovodi, to su cevasti organi koji se ulivaju u mokraćnu bešiku, a od mokraćne bešike polazi mokraćna cev. Znači, sistem organa za izlučivanje sačinjavaju parni bubrezi, mokrovodi, mokraćna bešika i mokraćna cev. Što se tiče građe bubrega na uzdužnom preseku, a ovo je spoljašnja građa bubrega, rekli smo da je pasuljastog oblika, tamno-crvene boje, da se nalazi u masnom ležištu, od njega polaze mokrovodi. Na uzdužnom preseku razlikuje se bubrežna kora i bubrežna srž. U bubrežnoj kori se razlikuje veliki broj bubrežnih telašaca, od njih polaze kanaliće koji se ulivaju u sabirne kanaliće, što možemo vidjeti sa priložene fotografije, znači sabirne kanaliće, zatim sabirni kanaliće u bubrežne čašice kojih ima od 15 do 20, bubrežne čašice u bubrežnu karlicu od koje polaze mokrovod. Na priloženoj fotografiji možemo da uočimo bubrežno telašce, od koga polaze izuvijeni kanalići, ova petlja se označava kao Henleova petlja, no o tome ćemo govoriti detaljnije u 8. razredu, i zatim sabirne kanaliće. U čahuri se započinje formiranje primarne mokraće, odnosno obrazovanje mokraće koja dalje kreće prema Henleovoj ovoj petlji. Zatim se na kraju obrazuje sekundarna mokraća o kojoj ćemo govoriti detaljnije u 8. razredu. Što se tiče mokrovoda, mokrovodi su cevasti organi, rekli smo, koji polaze sa ugnutih strana bubrega i isprovode mokraću do mokraćne bešike.
Mokraćina bješika je kesasti organ koji je izgrađen od glatke muskulature, znači u šestom razredu smo podelili muskulaturu na glatku, poprečnu, prugastu i srčanu i da ta glatka muskulatura učestvuje u izgradnji svih unutrašnjih organa i ono što je značajno da kažemo jeste da mokraćna bješika se prazni pod uticajem naše volje. Mokraćna cev je organ koji odvodi mokraću u spoljašnju sredinu. Na priloženoj fotografiji vidimo mokraćovode, odnosno mokrovode. Rekli smo da su to cevasti organi koji se ulivaju u mokraćnu bješiku koja je izrađena od glatke muskulature, zatim od nje polazi mokraćna cev i ono što treba da znamo jeste da se ona prazni pod uticajem naše volje. Sada ćemo da vidimo šta je mokraća. Možemo uočiti to i kada idemo u toalete, da je to žućkasta teča slanog ukusa i karakterističnog mirisa. Kaže se da je slanog ukusa jer sadrži dosta minerala, odnosno soli, urea, razgrađenih lekovi i tako dalje. I preko mokraće se odstranjujemo ne samo nepotrebni substanci, već i viška vode. Vidimo na priloženoj fotografiji uzorak urina koji čeka verovatno analizu u jednoj sterilnoj čašici. Svaku promenu urina, odnosno mokraće, treba shvatiti ozbiljno. Naprimjer, tamna boja urina može ukazati na mali unos tečnosti u organizam ili neko od bolesti sistema organa za izlučivanje. To možemo vidjeti sa ove leve, sa desne strane. Tamna boja urina nam ukazuje da osoba unela malo tečnosti ili da se radi o promjeni sistema organa za izlučivanje. Međutim, ova epruveta nam ukazuje da je osoba unela dovoljnu količinu tečnosti u svoj organizam i rekli smo da svaku promjenu boje urina treba shvatiti ozbiljno i treba se obratiti lekaru. Na kraju nam je ostalo da sumiramo naučeno. Danas smo naučili sistem organa za izlučivanje kod beskičmenjaka. Najpre smo rekli kod sunđera da se izbacuju nepotrebne materije i višak vode preko velikog otvora, da voda pasivno struji na otvoru tela kroz male otvore i izlazi kroz veliki otvor. Da se kod člankoviti crva imaju cevčice, odnosno metanefridije, pomoću koji se oslobađaju člankoviti crvi nepotrebnih substanci, odnosno nepotrebnih i viška vode, odnosno urina. Kod insekata se javljaju malpighijevi sudovi koji se nalaze kao cevčice, sistem cevčice u zadnjem kraju tela. Mekušci imaju levkasti odvod u plaštanoj duplji, pomoću koji se također oslobađaju nepotrebnih materija ili substanci kako god hoćete. Za razliku od beskičmenjaka, kičmenjaci imaju bubrege. Morske ribe izbacuju koncentrovan urin da bi sačuvale vodu u telu, dok se slatkovodne imaju razlažen urin, inače ribe imaju trakaste bubrege. Vodozemci čuvaju vodu u bešici ako su na kopnu, a ako su u vodenoj sredini izbacuju razlažen urin. Vodozemci imaju kloaku kao i ptice i gmizavci. Kloaka je inače kesasto proširenje u koje se ulivaju sistem organa za izlučivanje, polni odvod i crevni sistem. Kod ptica i gmizavaca se obrazuje polučvrsta mokraća, rekli smo da i oni imaju kloaku. Čovek izbacuje preko mokraće sve nepotrebne materije i višak vode iz organizma. I za domaći zadatak nam je ostalo da nacrtate sistem organa za izlučivanje kod čoveka i obeležite sve delove navedenog sistema. Navedite uloge koje ti organi imaju u telu čoveka i istražiti da li postoji nešto što može da zameni rad bubrega ukoliko njihov rad prekine. I za kraj, šta za vas predstavlja ova ilustracija, zašto su bubrezi baš ovako prikazani. Znači, nacrtajte sistem organa za izlučivanje, što vam može poslužiti prethodna prezentacija, navedite uloge koje ti organi imaju, istražite da li postoji nešto što može da zameni rad bubrega i za kraj šta za vas predstavlja navedena ilustracija. Nadam se da vam nastavna jedinica nije bila teška, da vam je bila zanimljiva. Ja vas do narednog časa pozdravljam, doviđenja, prijatno.